Rečna flotila Vojske Srbije uskoro će biti bogatija za moćne vojne čamce i manje borbene brodove koje će naša država kupiti od Kine. U skladu sa vojno-tehničkom saradnjom dve zemlje, čiji su temelje udarili predsjednici Aleksandar Vučić i Xi Jinping, Srbiju će sa reka braniti Type 022 Haubei, brod napravljen u stealth tehnologiji, a naoružan topom AK-630 i protivavionskim raketama. Kako saznajemo, reč je o jednom od najsavremenijih vojnih katamarana, brodovi koji čine dva spojena pramca, a koji je osposobljen za delovanje i u napadu i u odbrani. Kineska industrija ratnih brodova dostiže ekspanziju i mi ćemo tu činjenicu iskoristiti kroz nabavku modernih naoružanih plovila, ali naravno u skladu sa potrebama Srbije. Naša zemlja nema more, ali ima velike i plovne reke, pa je veoma značajno da se ovaj segment odbrane dodatno poboljša i razvije. Vojno-tehnička saradnja koja je potpisana u septembru prošle godine prilikom posete predsjednika Vučića Pekingu, između ostalog ostvarit će se u kupovini moćnog broda Type 022 Haubei, navodi izvor. Prema njegovim rečima, Srbiji je važno da se vojno obezbedi s obzirom na to da su rečnom pojasu graniči sa zemljama NATO-a, Hrvatskom, Bugarskom i Rumunijom. Sa druge strane, imali smo razvijenu ratnu mornaricu, nekada iz vremena Jugoslavije. Postojala je dobra tradicija kadrovi, pa i neki proizvodni kapaciteti koji bi mogli da budu brzo obnovljeni, zaključuje izvor. Ovom nabavkom potvrđuje se reči predsjednika Srbije, koji posle potpisivanja saradnje najavio da će naša država od Kine u najskorije vreme nabaviti neke od najsofisticiranijih sistema naoružanja uz, kako je rekao, značajan transfer vojne tehnologije koja bi znatno unapredila srpsku vojnu industriju. Prema našim saznanjima, deo tih sistema svako će ići na jačanje flotile. Autorka knjige Kina u Evropi, dr. Sanja Arežina, koja je odličan poznavalac prilika na dalekom istoku, potvrđuje informacije do kojih smo došli, navodeći da će Srbija u dogledno vreme sigurno biti bogatija za supermoćne brodove na Savi i Dunavu. Osim ekonomske, Kina jako polaže na vojnu saradnju sa Srbijom, pa u tom smislu naša zemlja može zaista očekivati isporuku savremenih modela borbenih čamaca i brodova koje razvila kineska vojna industrija. Konkretizovane vojne saradnje još nema, ali prema mojim saznanjima, trenutno je na redu potpisivanje sporazuma koje će se između ostalog ticati ove nabavke. O njemu se u javnosti još gotovo ništa ne priča, ali će doći vreme i za to, poručuje dr. Arežina. Potpredsjednik Skupštinskog odbora za kontrolu službi bezbednosti, član poslaničke grupe prijateljstva sa Kinom Igor Bečić, primećuje da sadašnja vlast svim silama trudi da ojača sve segmente odbrane zemlje, pošto, kako ističe, prošla vlast do temelja uništavala vojne resurse. Srbiji je jako važno da obnavlja jača vojne resurse. Posle borbenih letelica, vreme je da uradimo nešto konkretno i po pitanju odbrane sa vodenih površina. Ko vojno-neutralnoj zemlji, Srbiji je neophodno da sarađuje sa Zapadom i sa Istokom, smatra Bečić. Penzionisani general Veseliš Ljevančanin kaže da je odluka državnog i vojnog rukovodstva da kupe ova plovila od suštinskog značaja za vraćanje vojske Srbije u zavidan stepen borbene gotovosti. Sigurno su nam potrebni laki specijalni čamci jer znamo da su na već rušeni mostovi i putevi, a protiv neprijatelja u okruženju moramo da budemo spremni. Imamo dosta plovnih reka, a to naoružanje potrebno je u mirnodopskim prilikama. Ne trebam da bismo osvajali tuđe, već da branimo svoje u punom kapacitetu. Verujem da ta saradnja neće biti jednosmena, već će Kinezi kupovati od nas savremene artiljerijske sisteme, tvrdi Šljivančani. Na klasičnom primjeru koliko je kineska mornarica napredovala i koliko je superiorna, svedoči podatak da je kineski brod Haingyashan dobio nadimak čudovište iz Yangtzea. Ovaj brod prvi je na svetu opremljen elektromagnetskim topom, fantastičnim oružjem poznatim pod engleskim nazivom Railgun. Ova pomorska zver prvi put je primećena u januaru prošle godine, a posle reke Yangtze završio na testiranju u Tihom okeanu. Na fotografijama koje su isplivale u javnost, a koje su dugo sa razlogom skrivane, prikazan je brod sa velikim topom na pramcu, dok je ostatak plovila prepun kontejnera sa raznovrsnom opremom i potpuno je prekriven ceradom. Brod je dug 180 metara, dizajniran kako bi mogao da se približi neprijateljskoj obali i na njoj iskrca 10 tenkova ili 500 tona tereta. Njegovo naoružanje oslanja se na elektromagnetizam, što znači da projektili ispaljeni s ovog broda pogađaju metu udaljenu 200 km, brzinom od 2 km u sekundi. Oko 50.000 dolara košta svaki projektil, a osim što je preskup, samo njegovo testiranje je posebno opasan poduhvat i može naneti veliku štetu okruženju.
U isto vrijeme, delegacija Ministarstva odbrane boravila je Rusiji na poziv ruskog ministra odbrane. Tom prilikom obišli su fabriku Rostvertol, koja će u prvom kvartalu naredne godine isporučiti 4 nova helikoptera vojsci Srbije. Prisustvovali su i finalu tenkovskog biatlona u kom je ekipa vojske Srbije zauzela 8. mesto. Tokom boravka u Rusiji, srpski ministar odbrane sastao se sa svojim ruskim kolegom Sergejem Šojgom. Ministar odbrane Aleksandar Vulin je rekao da je sporazum predsjednika Rusije i Srbije Vladimira Putina Aleksandra Vučića dobro razvija, kao da su ušli u drugu fazu rada na MIG-ovima. Obezbedili smo da nesmetano stigne 10 BRDM-2 oklopnih vozila. Sa ministru Šojgu smo razgovarali o tome da ih stigne još. Stići i tenkovi koji su dogovoreni, rekao je Vulin. Ukazuje da će se u prvom kvartalu sljedeće godine stići 4 Mi-35 helikoptera, kao i 3 Mi-17 helikoptera. Vulin je rekao i da Srbija i Rusija nikada nisu imale toliko zajedničkih aktivnosti. Nastavit će saradnja kada su u pitanju vojne vežbe, prenos iskustva, obrazovanje kadrova. Imamo veoma plodnu, široku saradnju koja sprovodi u skladu sa politikom vojne neutralnosti, naveo je Vulin. Istako da sarađujemo i sa istokom i sa zapadom. Sami biramo prijatelje, naoružanje i obrazovanje za naše kadrove. Mi smo naručili i već dobijamo H-145 helikoptere francusko-nemačke koprodukcije. Naručili smo i rakete Mistral iz Francuske, a vidite koliko naoružanja nabavljamo sa prostora Ruske Federacije. To je vojna neutralnost. Sami birate, donosite odluke i uzimate šta najpotrebnije vašoj zemlji, rekao je Vulin. Zahvaljujući politici štednje i tome što naša zemlja konačno može da izdvaja za najnovija sredstva, mi imamo najbolje helikoptere na svetu. Oni nisu samo novi, oni su najbolji na svetu u svojoj klasi, rekao je Vulin. On je dodao da modernizaciju vojske Srbije prati poboljšanje materijalnog položaja pilota, letačkog osoblja, sve ono što je predsjednik Vučić kao vrhovni komandant naredio da se radi. Vojska Srbije dobila jednu potpuno novu sposobnost, nešto što nismo do sada mogli i svi oni koji ove helikoptere zovu Vučići leteći tenkovi jesu u pravu. Ovo jesu leteći tenkovi i ovo su sredstva koji u stanju da zaštite naš prostor, koji u stanju da pojačaju borbenu gotovost naše zemlje, rekao je ministar. On je dodao da Srbija jeste ponosna na to, ali istako i da niko ne treba da se plaši naoružavanja Srbije. Srbija će se naoružavati i opremati dalje, sprovodit će vojno-tehnički sporazum koji je postignut između predsjednika Vučića i predsjednika Putina, čega su veoma ponosni i zahvalni, ali ovo oružje nikada neće biti zloupotrebljeno. Ovo oružje služi samo u svrhu očuvanja mira i odvraćanja bilo koga ko misli da Srbijom treba razgovarati putem sile, rekao je Vulin. Major Dobroslav Drndarević, komandant 714. protivoklopne helikopterske eskadrile iz Kraljeva, govoreći o karakteristikama helikoptera Mi-35M, istako je da je razlika velika u odnosu na ono što su do sada imali i na čemu su do sada leteli. Jedna od tih razlika je oprema helikoptera i sami instrumenti, sa analognog na digitalno. Druga je razlika u tome da dobijemo mnogo i u tehničkom i tehnološkom smislu i sada konačno imamo mogućnost da izvršavamo naše zadatke i ono za što smo namijenjeni, a to je borbena upotreba u dnevnim i noćnim uslovima i u složenim meteo uslovima. Dobijamo također i dodatni nivo zaštite jer je helikopter oklopljen, glavni sistemi, motor, rotor, kao i sama kabina i piloti su zaštićeni. Dobili smo također mogućnost da dejstvujemo na većim daljinama i da, tako kažem, da dejstvujemo i danju i noću, jer helikopter raspolaže termovizijom, televizijom, opremljen je naočarima za noćno letenje, rekao je major Drndarević. Helikopter Mi-35M može transportati do 8 vojnika sa punom opremom i naoružanjem do 1500 kg, dok terete velike dimenzija može da nosi na specijalnim užadima i sajlama. Posada helikoptera, pilot i pilot operater smeštene u tandem kabinama sa dvostrukim komandama, a letelica posjeduje oklop koji štiti kako posadu, tako i vitalne delove helikoptera. Za zaštitu od vođenih raketa, helikopter je opremljen sistemima za pasivnu i aktivnu samozaštitu. Rezervari za gorivo obloženi su materijalom koji sprečava curenje goriva i eksploziju pri pogotku, a radi smanjenja infracrvenog odraza na izduvnim cevima motora ugrađeni su sistemi za smanjenje temperature izduvnih gasova. Helikopter Mi-35M posjeduje posljednju generaciju avionike i napadno-navigacijonog sistema, optoelektronski nišanski sistem, kao i sisteme samozaštite koje obezbeđuju borbenu upotrebu helikoptera u svim meteo uslovima, danju i noću. Visoke borbene karakteristike ogledaju se u maksimalnoj brzini od 310 km na čas i operativnoj visini od 5400 m, kao i doletu do 460 km. Sa dopunskim rezervoarima goriva to može da bude i do 1085 km. Od naoružanja na helikopteru u obrtnoj kupoli ugrađen top kalibra 23 mm i povezan sa sistemom za upravljanje vatrom.
Na svakom krilu može nositi širok dijapazon naoružanja, uključujući i dodatne topove 23 mm, navođenje rakete 80 mm i najsavremenije vođene rakete velikog dometa. Ministar odbrane je dodao da je velika čast što Srbija pozvana 2020. godine učestvuje u paradi pobjede na Crvenom trgu. Kada budemo marširali Crvenim trgom, čita sve će vidjeti da smo dostojni svoj predak. Zahvalan sam ruskom rukovodstvu jer su našli načina da pokažu koliko nas cene, zaključuje Vulin.